Gorane, što se tiče organizacije, zaista ovo evropsko atletsko dvoransko prvenstvo u Beogradu je pun pogodak. Tu jednom da podsjetim i najveći sportski događaj u našoj zemlji od 2017. Više hiljada ljudi posjetilo je Beogradsku arenu i pratilo atletičare. Njih je došlo ovde u Beograd preko 849 zemalja Evrope. Da podsjetim, preko 2500 ljudi još je sačinjavalo njihove ekspedicije, preko 650 medija iz čitavog sveta, ne samo Evropa, akreditovano je bilo za ovaj događaj. Učestvovalo je preko 450 volontera i moram da napomenem, preko 300 ljudi je bilo uključeno u obezbeđenje ovog događaja. Kao što se rekao, pun pogodak je, dakle, atletika se, mogu slobodno reći, ovim prvenstvom vratila na velika vrata u Srbiju. Interesovanje je zaista veliko. Kao što se rekao, pre neki dan, više ljudi zna ko su naši atletičari, ko je srpski atletski tim u ova tri dana, nego ko su fudbaleri Crvene zvezde i Partizana u oči večitog derbija koji je odigran juče. Što se tiče današnjeg dana i posete ljudi, evo moram da kažem, pre nekoliko minuta saznao sam da uopšte nema karata. Dakle, ljudi ovde pokušavaju da dođu na različite načine do karte, što preko poznanika, što preko popularnih tapkaroša, kojih ovde, moram priznati, i ima. Tako da je to, eto, jedan mali minus što se tiče organizacije, ali sve ostalo protiče u najboljem redu. Što se tiče sportskog dela, da podsjetim, Srbiju je predstavljalo 12 atletičara, ali nažalost njih samo 4 je došlo u poziciju da se bori za medalje. Njih dvoje juče nisu uspeli to da učine, Lazar Anić i Amela Terzić, a danas sve naše nade polažemo u Dudaša, Mihajla Dudaša, našeg višebojca, i naravno Ivanu Španović, zlatnu sa proteklog dvoranskog prvenstva u Pragu, ali o tome više reči u sportskom delu. Onoga što možemo vidjeti na malim ekranima, svakako poseta nije na nivou, opet su kao i za sva prvenstva podeljene karte. Dobra organizacija, vrlo dobra i na visokom nivou. Dosta dobro su organizovani, ima dobrih atletičara i zadovoljstvo gledati. Atmosfera unutra odlična, super navijači, sve je fenomenalno, nema reći. Stvarno divna, divna organizacija, stvarno lepa. Ovde u Srbiji mi najviše volim Ivanu Španovića, idol mi je Usain Bolt. Pa sad Dudaš, ne znam za njega, ali očekujemo od Ivane Španović. Ivana Španović. Ja, isto mislim da je Ivana Španović. Ivana Španović. Pa možda Ivana Španović. To očekujemo se.